U Ozrenskom selu Boljanić u jesen 1944. lokalno stanovništvo i pripadnici Ozrenskog korpusa Jugoslovenske vojske u otadžbini pod komandom majora Cvjetina Todića sagradili su aerodrom za desetak dana sa koga je evakuisano 60 savezničkih pilota u okviru akcije Halijard. Njih se sjeća i 85-godišnji Vaskrsije Janković, iako je tada imao svega 6 godina. Svoja sjećanja i svjedočenja mještana iskoristio je da napiše knjigu o spasavanju savezničkih pilota. Išli su u šetnju često, izlazili su čak i na Gostilj, a ovijem put u mene kuća bila pored puta i oni su prolazili. Akcija Halijard je dio slavnog dijela istorije srpskog naroda i herojski podvig. Nisu obilježavanju 8 decenija od spasavanja savezničkih pilota u Boljaniću prisustvovali zvanični predstavnici SAD-a. Komunizam nije satrao sjećanje na Halijard, neće ni američki ambasador Mike Murphy, poručio je predsjednik Srpske, dodajući da SAD nisu ni Murphy, niti bilo ko sličan njemu. Jedan veliki američki predsjednik Truman je primijetio značaj ovog događaja. Jedan mali Murphy je pokazao da ne poštuje ni Trumana, ni poštuje svoj zemlju. Pokazuje malu ljudskost takvih tipova kao što je taj Murphy. Dakle, ne moraju nikada doći, ali ono što ćemo mi raditi ovdje jeste da ćemo uvijek pokušati i uvijek se okupiti ovdje da obilježimo. I mi obilježavamo ono što su naši preci uradili. I zato je to veličanstveno i zato je to značajno. Operacije Halijard, Boljanić, Pranjani, Srbi, četnički pokret su ono što ne može da se usakne i nestane. Srbija i Republika Srpska stoje zajedno i čuvaju sjećanje, slavu, čast i požrtvovanost Srba, poručeno iz Boljanića. Zajedno pamtiti i obeležavati sve velike događaje u kojima je naš narod pokazao karakter, želju, borbu za slobodom pre svega i to da se uvijek nalazio na onoj pravoj strani istorije što mnogi danas zaboravljaju. Na ovim prostorima naši preci nisu oklevali da pomognu onima kojima je to bilo najpotrebnije i to uprkos velikoj opasnosti koju su se izložili. Boljanić, grad Doboj i Republika Srpska su slobodarski primjer hrabrosti i čestitosti uvijek na pravoj strani istorije, poručuje gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Ono što je specifičnost ovdje da smo na nekih 500 metara od ovog mjesta je bila NDH, država koja je bila na strani, da kažem, fašističke Njemačke i tu je, da kažem, značaj ljudi ovdje u Boljaniću i na Ozrenu bio veći. Obilježavanje 80. godišnjice od operacije spasavanja američkih avijatičara u Boljaniću počelo je polaganjem vijenaca kod spomen ploče na mjestu gdje je bio improvizovani aerodrom. Operacija Halijard trajala je od maja 44. do februara 45. godine. U akciji koju su sprovele snage Jugoslovenske vojske u otadžbini pod komandom generala Draže Mihajlovića spašeno je više od 500 pilota, uključujući njih 60 koji su evakuisani sa improvizovane piste u Boljaniću.